Tema današnjeg videoklipa je nova gusenična verzija najboljeg pancira do sada varijante SM, a koji bi bio idealan za trupnu PVO za zaštitu oklopno mehanizovanih jedinica Vojske Srbije. Početkom ove godine protivvazduhoplovna odbrana kopnene vojske Ruske Federacije je dobila hibridne artiljerijsko-raketne sisteme Pancir i tu najnoviju verziju s oznakom Pancir SM-SV, koja će služiti za odbranu raketnih sistema PVO i protivraketne odbrane velikog dometa, kao što je sistem S-300 V4. Do sada je hibridni sistem PVO Pancir isporučivan ruskim oružanim snagama u jedinicama vazdušno-kosmičkih snaga VKS i ratne mornarice, i to u verziji točkaša na vozilu KAMAZ 6560. U sastavu ruskih VKS se koristi uglavnom za zaštitu raketnih sistema PVO velikog dometa tipa S-400. Osim pancira za VKS, baterije PVO taktičke grupe Severne flote dobile su arktičku verziju za dejstvo u polarnim uslovima Pancir SA, kod koga je platforma zglobni transporter guseničar DT-30 PMT-1, koji ima visoku prohodnost na rastresitim podlogama kao što je sneg ili močvarno zemljište. Kao što sam već napomenuo, novim pancirom SM-SV verzije se oprema trupna PVO, odnosno PVO kopnene vojske, gde se osim za odbranu raketnih sistema PVO dugog dometa tipa S-300 V4 koristi za zaštitu važnih objekata i oklopno mehanizovanih kolona i vremenom će zameniti sve starije verzije hibridnog sistema PVO kratkog dometa Tunguska. Kako Srbija nije nabavila ovaj sistem PVO dugog dometa u izvoznoj varijanti Antej 4000, dometa do 380 km, ovaj sistem bi se koristio upravo za trupnu PVO i kao sredstvo za borbu protiv vazduhoplovnih visokopreciznih ubojnih sredstava, krstarećih raketa i bespilotnih letelica. Razvoj novog hibridnog sistema PVO je započeo još krajem 2016. godine, a sva ispitivanja ove verzije pancira SM-SV su završena tokom prošle godine, pa je početkom ove godine počeo da pristiže u jedinice kopnene vojske Ruske Federacije. Verzija pancira SM-SV predstavlja kombinaciju borbenog modula novog modernizovanog točkaškog sistema Pancir SM, koji je postavljen na šasiju guseničnog vozila GM352 M1E. Pancir SM-SV zbog korišćenja gusenične platforme GM352 M1E ima veću prohodnost i mobilnost od točkaške varijante pancira SM, a sadrži i dve nove rakete i nove senzore. Pancir SM-SV ima maksimalni domet dejstva od 60 do 70 km, korišćenjem hipersoničnih raketa zemlja-vazduh. Očekuje se da će novi sistem naoružanja teško biti otkriven neprijateljskim elektronskim suzbijanjem sistema protivvazdušne odbrane. Oklopna šasija pancira SM-SV sugeriše da bi sistem mogao biti raspoređen duž trupa na liniji fronta, pa će zameniti sistem protivvazduhoplovne odbrane Tunguska. Poboljšanja pancira SM i SM-SV u odnosu na prethodnu verziju Pancira S1 su novi osmatračko-akvizicijski radar izrađen u tehnologiji sa aktivnim elektronskim skeniranjem, takozvani ASA radar, dometa do 70 km u otkrivanju ciljeva u vazdušnom prostoru. Takođe ima mogućnost korišćenja novih raketa, kako onih malogabaritnih žargonski nazvanih Ekser, za uništavanje bespilotnih letelica koje može poneti do 48, tako i novih raketa dometa 25 i 40 km po daljini. Projekat da se borbeni modul sistema Pancir postavi na gusenično vozilo nije nov
i postojao je još tokom razvoja ovog sistema PVO još 2000. godina kada je prvi naručilac pancira i finansijer projekta završetka pancira Ujedinjeni Arapski Emirati prvobitno nameravao da od 50 naručnih sistema Pancir S 26 bude na gusjeničarima. Novi sistem PVO, sada već srednjeg dometa, Pancir SM, je razvijan na osnovu iskustava upotrebe Pancira S1 tokom ratnih operacija u Siriji. Nekoliko protivvazduhoplovnih raketnih sistema su još 2015. godine Rusi prebacili u vazdušnu bazu Hmeimim kako bi pokrivali grupacije ruskih trupa. Ovi sistemi su uspešno odbili napade terorista sa improvizovanim bespilotnim letelicama. Panciri koji su deo sirijske protivvazduhoplovne odbrane aktivno su učestvovali u odbijanju raketnog napada Sjedinjenih Američkih Država i njihovih saveznika na objekte na teritoriji ove zemlje. Sistemi verzije Pancir S1 su 14. aprila 2018. godine uništili 23 od ukupno 25 meta. Sledeće godine sistemi su zajedno sa raketnim protivvazduhoplovnim sistemom kratkog dometa Tor M2 oborili 27 raketa koji su teroristi usmjerili na bazu Hmeimim. Na početku sirijske operacije u kojoj su učestvovale ruske trupe su kružile glasine o nedovoljno preciznom radu sistema Pancir, u uništavanju bespilotnih letelica i drugih malih i sporo letećih meta. Međutim, prema rečima stručnjaka, danas ruska vojska tvrdi da je efikasnost novih protivvazduhoplovnih sistema blizu 100%, pa postoje indicije da će nova verzija Pancir SM zbog korišćenja 3 različite vrste raketa prilagođenih za gađanje posebno svakog tipa cilja u vazduhu postići apsolutnu preciznost. Cena novog gusjeničnog pancira SM-SV nije za sada poznata, ali se procenjuje da neće biti manje od $25 miliona, koliko danas košta jedno gusjenično lansirno vozilo sistema PVO Tor u posljednjoj modifikaciji M2U. Da li i vi delite moje mišljenje da bi zbog sporog razvoja domaćih sistema trupne PVO poput Pasarsa i MTU-4M trebalo nabaviti do 4 baterije novog pancira SM-SV radi zaštite oklopno mehanizovanih jedinica kopnene vojske Srbije, koji danas skoro u potpunosti čine gusjeničari, tenkovi M84, T-72 i BVP M80A, pa makar to Srbiju koštalo dodatnih $600 miliona.